U narednim minutima govorimo o ovogodišnjem Exitu, zvanično i najboljem festivalu Evrope. Podsećamo da je to objavljeno na dodeli evropskih festivalskih nagrada u Holandiji. Exit je naime pobedio u glavnoj kategoriji u trci 350 festivala iz više od 35 zemalja uz preko milion glasova publike i mišljenje stručnog žirija sastavljenog od najeminentnijih ljudi svetske muzičke industrije. Više detalja o ovogodišnjem festivalu čućemo od Teodore Miljković, portparola festivala Exita. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Dakle, Grace Jones na ovogodišnjem Exitu, je li to tačno ili trač? Tačno je, potpuno. Dakle, jedna od možda najznačajnijih muzičkih ikona, isto tako i modnih ikona današnjice, Grace Jones, dolazi na Exit festival. Ona zaista spada u tu posljednju generaciju, da tako kažem, vanzemaljaca koji su pripadali i David Bowie, Michael Jackson, Prince, sa kojima je Grace Jones zaista menjala svet. Eto, ona dolazi na Exit festival i Vogue je nazvao neponovljivom modnom muzom, dok je Rolling Stone nazvao muzičkom ikonom i simbolom, tako da Grace Jones nije trač, dolazi na Exit festival ove godine. Ko nam još dolazi? Pored Grace Jones, dakle glavnu binu Exit festivala otvorit će nezaustavljiva američka rock kantautorka LP, koja se na muzičku scenu probila singlom Lost on You, inače možda jedna od najupečatljivijih ljubavnih pesama ove decenije, dok će Exit festival, dakle glavnu binu Exit festivala, zatvoriti, slobodno mogu da kažem, najuspešniji muzički producent 21. veka. U pitanju je David Guetta, koji se ponovo vraća na Exit festival i koji će onako spektakularnim zatvaranjem se oprostiti sa osobama koje će posetiti Petrovaradinsku tvrđavu od 12. do 15. jula. Da li je počela prodaja karata? Da, prodaja karata je počela. Trenutno možete, cena ulaznica sa popustom od 65% je u prodaji, tako da ne iskoristite. Gde se prodaju karte, recite? Karte možete kupiti na sajtu Exit festivala, isto tako na svim prodajnim mestima Geekstixa. Održano je prvo izdanje festivala 84 na Jahorini. Kako vam je sve to prošlo? Upravo, da. Prvo izdanje festivala 84 novog člana Exitove regionalne porodice je završeno. Zaista utisci se i dalje onako sumiraju zbog toga što je festival posetilo preko 20.000 ljudi iz svih krajeva regiona, ali isto tako iz preko 20 zemalja sveta. Eto, Đule Van Gogh je baš rekao da energija koju je doživao tokom nastupa na festivalu 84 može da se meri samo sa energijom koju je doživao na samim početcima Exita. Tako da to nam u stvari govori o tome koliko festival 84 može daleko da ide. Dobili ste u Sarajevo i nagradu Šampion regionalne saradnje. Jeste, da. Savet za regionalnu saradnju inače ove godine slavi desetogodišnjicu od svog osnivanja i tim povodom u Sarajevu Exitu je dodeljena nagrada za šampiona regionalne saradnje. To je inače nagrada koja se dodeljuje ili pojedincu ili instituciji za doprinos razvoju saradnje za jugoistočnu Evropu, tako da Exit ove godine je dobio i tu nagradu. Hvala što ste bili gosti u programu.